Ujedinjeni regioni Srbije danas su počeli akciju potpisivanja peticije kojom se traži stvarna regionalizacija Srbije. Na početku akcije u centru Pančeva nije bilo gužve, ali su bili primetni lideri svih grupacija i stranaka koje čine Ujedinjene regione. Nova narodna peticija koja je izložena danas građanima na potpisivanje ukazuje na tri osnovne tačke, odnosno potpisuje se saglasnost za te tri osnovne tačke, a to je prva da se veći deo poreza na zarade vrati lokalnoj samoupravi, znači od dosadašnjih 40% da se 80% poreza na zarade vraća u budžet lokalne samouprave, čime bi se obezbedila veća finansijska moć lokalne samouprave i samim tim mogućnost da sama lokalna samouprava bez naloga iz partijskih centrala odlučuju o potrebama građana Pančeva i gde novac treba uložiti. Drugi deo se odnosi na sam direktan izbor gradonačelnika i predsjednika opština, jer mislimo da prva tačka prati drugu tačku, jer narod, ako zna da budžet ima dovoljno sredstava, mora da zna i ko preraspoređuje taj budžet i da zna ko je odgovoran za tako preraspoređivanje i koga može da pozove na odgovornost. Znači, ne da poziva na odgovornost preko političkih centrala, nego direktno Pančevca koji bi bio izabran na većinskim izborima. I treća tačka, to je ona ispravka nakaradnog zakona o javnoj imovini donetog 95. Po mišljenju većine lidera, najveću korist, ako projekat bude prošao i Republički parlament, imaće lokalne sredine, u ovom slučaju stanovnici Pančeva. Podršku Unija regiona očekuje od svih sugrađana, od svih stanovnika Pančeva koji vole svoj grad. Jer ovo što je kolega Pavo izneo, može samo doneti boljitak svakoj lokalnoj samoupravi, pa tako i Pančevu. Prema tome očekujemo, znači, podršku svih koji vole svoj grad, posebno od one kategorije do sada neopredeljenih građana. Zahteva za većom finansijskom nezavisnošću gradova i opština od Beograda ili Novog Sada, ali i od partijskih centrala, bilo je i ranije. Međutim, prema inicijatorima akcije ima razlike. Bitno je zato što će se ići na najveći organ vlasti, to je na Republičku skupštinu. Kada dođe kod njih, vidjet ćemo da li će smoći snage i aktualna vlast i opozicija i tako dalje, da odbiju taj naš predlog koji nema ni jednu lošu stvar koja će doneti lošu stvar građanima. Niti se razgrađuje zemlja, naprotiv, zemlja se tako više čuva, što ćeš vlast približiti više narodu. Tako se više i voli svoja zemlja u krajnjoj liniji. Ovako se više voli vlast. E, u tome je bio problem. Akcija će trajati narednih 60 dana, a ako bude sakupljeno dovoljno potpisa građana Srbije, o tome će odlučivati i poslanici Skupštine Republike Srbije.